Danas su junaci svojih nacija. Jedan je nova zvijezda Premijershipa, a drugi defanzivni kolos na Apeninima. Ali prije milionskih ugovora Amar Dedić i Strahinja Pavlović su bila dva obična momka koji sanjaju velike snove. A onda ih je spojila sudbina. Tada Dedić pravi potez zbog kojeg će mu Pavlović biti vječiti dužnik. Priča o Amaru Dediću počinje daleko od blještavila modernih stadiona, pod cijenom teške historije. Njegovi roditelji bili su primorani napustiti svoje ognjište bježeći pred ratnim vihorom u Bosni i Hercegovini. Stigli su u Austriju. Godinama su pošteno radili u jednom austrijskom hotelu, brišući znoj sa čela kako bi njihov sin imao ono što oni nisu. Dok je mali Amar odrastao u tom sigurnom okruženju, sanjao je velike fudbalske snove, a svaki njegov korak na terenu bio je prožet zahvalnošću prema žrtvi njegovih roditelja. Zato je Amar, iako fudbalski odškolovan u besprijekornom Red Bull sistemu, u grudima nosio srce koje kuca za Bosnu i Hercegovinu i dušu koja prepoznaje iskrenu emociju. Stotinama kilometara dalje u Šapcu rastao je jedan drugačiji fudbalski ratnik. Strahinja Pavlović nije bio tipičan moderni stoper. On je bio takozvani kostolomac starog kova. Njegov uspon u beogradskom Partizanu bio je meteorski. Već sa 18 godina čuveni Monako platio je milijone za njegov potpis. Činilo se da mu je svijet pod nogama. Ali moderni fudbal melje mlade talente. Kneževina je bila hladna prema srpskom defanzivcu. Umjesto svjetala velike pozornice uslijedile su teške godine dokazivanja. Gorke posudbe u Cercle Bruggeu i Baselu bile su škola preživljavanja. U ljeto 2022. Red Bull Salzburg mu baca pojas za spašavanje. Austrijski velikan trebao je bedema u odbrani, a Pavlović je tražio mjesto gdje će ponovo fudbalski prodisati. Kada je Pavlović zadužio opremu Salzburga, očekivala ga je hladna mašinska preciznost austrijskog fudbala. Ali u slačionici se desio sudar svjetova koji će promijeniti sve. Iako historija Balkana nosi teške mračne ožiljke između Bosne i Srbije, to Amara Dedića nije zanimalo. On nije vidio nacionalnost. U Pavloviću je vidio momka koji priča istim jezikom, koji razumije isti mentalitet i koji je jednako gladan uspjeha. Bosanac je Srbina dočekao širom otvorenih ruku. Klub ih je spojio, a oni su odlučili da postanu cimeri. Njihova soba u trening kampu postala je prava balkanska ambasada. Tu su se slušale domaće pjesme, zbijale interne šale i kovale taktike. Ta bliskost stvorila je neprobojni štit od svega što profesionalni fudbal donosi. Dedić, moderni bek, djelovao je kao nezaustavljivi motor i arhitekta napada po desnoj strani, dok je Pavlović funkcionisao kao neprobojni zid iza njegovih leđa. Ova defanzivna mašinerija morala je proći onaj ultimativni najteži test, Ligu prvaka. Bilo je to u septembru 2022. Drugo kolo grupne faze vodilo je u grotlo Londona, na Stamford Bridge. Chelsea, jedan od najbogatijih klubova na svijetu, igrao je svoju prvu utakmicu pod vodstvom novog trenera Grahama Pottera. Očekivali su plavci rutinsku pobjedu protiv Austrijanaca. Ali Dedić i Pavlović su imali druge planove. Od prve minute teren se pretvorio u pravo taktičko ratište. Dedić je vodio direktne iscrpljujuće duele protiv Rahima Sterlinga i Masona Mounta, zatvarajući desni boks nevjerovatnom zrelošću. U sredini Pavlović je vodio gladijatorsku borbu s Pierre-Emerikom Aubameyangom, bacajući se u blokove i čisteći svaki ubačaj koji je išao u kazneni prostor. Kada je Sterling na startu drugog dijela
doveo Chelsea u vodstvo, mnogi su mislili da će se Salzburg raspasti. Ali to se nije desilo. Ekipa je zbila redove. Dedić je počeo hrabrije iznositi loptu, lomeći presing engleskog giganta, dok je Pavlović postao neprelazan. Ta nadljudska borbenost krunisana je u 75. minuti kada Noah Okafor pogađa za 1:1. Do kraja meča Chelsea je opsjedao gol, ali Dedić i Pavlović su izdržali. Taj bod sa Stamford Bridgea nije bio samo sportski uspjeh. To je bio dokaz da su ovi momci spremni za najveće domete. Ipak, put do zvijezda nikada nije prava linija. Pavlović ratnički pristup na jednom treningu eskalirao je na najgori mogući način. Tenzije su bile visoke, živci tanki i došlo je do tačke pucanja. Strahinja se potukao sa saigračima i zaradio rigoroznu suspenziju od strane kluba. Austrijski mediji su brujali o tome. Ekipa je bila u potpunom šoku, a atmosfera u slačionci prijetila je da se raspadne kao kula od karata. U tim najmračnijim trenucima loma poznaju se pravi lideri. Dedić nije okrenuo leđa svom cimeru, ali je morao i misliti na klub. Preuzeo je kapitensku traku i odgovornost da smiri strasti. Uspio je sačuvati jedinstvo tima i što je najvažnije, pomogao je Pavloviću da shvati grešku, da je ispravi i da se vrati jači. U inat svima sezonu 22-23 priveli su kraju igrajući kao jedan. Kada je sudija svirao kraj posljednje utakmice, pehar prvaka Austrije visoko u zrak podigao je upravo kapiten Amar Dedić. Bila je to kruna jednog nevjerovatnog putovanja. Poslije svega bilo je sasvim jasno da su obojca prerasli Austrijsku ligu i da su njihovi talenti zahtijevali najveće scene. Putevi su im se morali razdvojiti. Pavlović je svoj ratnički duh isklesan u pobjedama i greškama odnio na San Siro. Obukao je dres kultnog Milana i preko noći postao vođa odbrane Rossonera. S druge strane, Dedićeva karijera dobila je pravi filmski rasplet. Odlazak u vreli Marseille pa dokazivanje na najvećoj sceni u dresu Benfike bili su samo uvod u transfer karijeri. Bosanac je ovog ljeta potpisao za Newcastle u jednom od najvećih i najskupljih transfera u historiji BH fudbala. Zadužio je opremu u najjačoj ligi svijeta, tamo gdje i pripada. Danas jedan hara Italijom, a drugi postaje zvijezda u Engleskoj. Ali svaki put kada Dedić i Pavlović pogledaju unazad, znaju odakle su krenuli. Temelji njihovog uspjeha, njihovog šampionskog mentaliteta iskovani su u onoj maloj sobi u Salzburgu, gdje je ljudskost pobijedila predrasude, a fudbal stvorio još jedno bratstvo.